Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju Infoblog televizije Istoka. Na samom početku sledi pregled najvažnijih događaja. Gubici pčelara ove godine su ogromni. Međutim, bez obzira na činjenično stanje, pčelari u ovom periodu moraju da izvrše neophodne poslove u pčelinjacima kako bi sve bilo spremno za sledeću sezonu. U okviru projekta Pomoć Evropske unije poplavljenim područjima u Srbiji, u Negotinu je za krajinske poljoprivrednike održano predavanje na temu prilagođavanje ratarske kulture klimatskim promenama. U okviru obeležavanja jubileja Zaječarske gimnazije 180 godina od osnivanja, u ovoj obrazovnoj ustanovi održano je međunarodno takmičenje iz matematike. Poslednjeg dana vikenda u istočnoj Srbiji sunčano, temperatura oko 13. podeljka. Kako se navodi na portalu Poštanske štedionice, penzionerima u Srbiji će u sredu 23. novembra biti jednokratno isplaćeno 5.000 dinara u skladu sa zaključkom Vlade Srbije. Jednokratna pomoć biće im isplaćena uplatom na tekuće račune korisnika i na šalterima isporučnih pošta, a istog dana počeće isplata na kućne adrese korisnika i trajeće nekoliko dana, dodaje se u saopštenju. Iznos od 5.000 dinara biće isplaćen korisnicima prava na penziju, korisnicima prava na privremenu naknadu po osnovu druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti, korisnicima prava na invalidsku penziju po članu 223 i 225 Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju i invalidnoj deci koja su korisnici prava na privremenu naknadu za vreme nezaposlenosti. Jednokratna isplata pripada svim korisnicima kojima je isplaćena penzija ili naknada za oktobar 2016. godine i koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije, ističe se u saopštenju. Jednokratna pomoć penzionerima je između ostalog rezultat dogovora Vlade Srbije i misije MMF-a tokom poslednje posete misije naše zemlje. Od januara naredne godine žene u Srbiji moraće da rade 6 meseci duže do penzije, pa bi one koje planiraju da iskoriste stara pravila trebalo da najkasnije do 30. decembra podnesu zahtev Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Već od 1. januara 2017. godine starosni uslov za penzionisanje žena bit će 61 godina i 6 meseci. Kako objašnjavaju u fondu, prema zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju koji se primenjuje od 2015. godine, uslov za starosnu penziju za žene osiguranike sukcesivno se povećava svake kalendarske godine za po 6 meseci. Od nove godine za žene osiguranike osim godina života uslov za starosnu penziju je i najmanje 15 godina staža osiguranja, dok za muškarce ostaje uslov od 65 godina života i 15 godina staža. Godine života će se uvećavati do 2032. godine kada će uslovi za oba pola biti izjednačeni. Za odlazak u prevremenu penziju takođe su propisana određena pravila. U 2017. godini žene bi morale da imaju 55 godina i 8 meseci života i 37 godina i 6 meseci staža, dok je muškarcima potrebno najmanje 56 godina i 4 meseca života i 40 godina staža osiguranja. Uslov za prevremenu starosnu penziju takođe se pomera i za žene i za muškarce do 2024. godine, kada će biti izjednačeni sa 60 godina života i 40 provedenih na poslu. Promene postoje i kada je reč o porodičnoj penziji, pa se uslov u smislu godina života podiže do 2017. godine, kada će iznositi za udovice 53, dok je za udovce 58 godina života. Uslov je takođe da udovica u trenutku smrti supružnika mora da ima najmanje 45 godina. Problem je što deca dobijena u prvom braku, iako su na redovnom školovanju, ukoliko njihova majka nije imala 45 godina kada joj je umro drugi muž, odnosno njihov očuh, nemaju pravo na penziju. Žene koje su se udavale više puta biraju od kog će muža da naslede porodičnu penziju, što najčešće rade prema iznosu. Gubici pčelara ove godine su ogromni, tvrde u Savezu pčelarskih organizacija Srbije. Bagrem i livada nisu medili, voćna paša je prošla loše, a ni od suncokreta nije prikupljeno dovoljno meda. Prema procenama Saveza pčelarskih organizacija Srbije, ova godina je najgora u poslednjih 8 decenija.
Bez obzira na činjenično stanje, pčelari u ovom periodu ipak moraju da izvrše neophodne poslove u pčelinjacima kako bi sve bilo spremno za sledeću sezonu. Jedan od tih poslova je i tretman oksalnom kiselinom. Oksalna kiselina se već odavno upotrebljava u tretiranju pčela protiv varoje, ali poslednjih godina se sve više preporučuje i o njoj se mnogo govori. Razlog tome je što spada u ekološka sredstva, što se posebno potencira u savremenom pčelarstvu. Oksalna kiselina se za tretiranje pčela primenjuje u vidu rastvora u šećernom sirupu i u vidu dima koji nastaje kao posledica njene sublimacije. Pošto se praktično pčelarska godina završila, pored zaliha hrane koje su ljudi trebali da obezbede u dovoljnim količinama pčelinjim zajednicama, jeste obaveza bila i tretiranje pčelinjih zajednica protiv varoje. Pošto su uglavnom svi završili već te neke radove i s određenim preparatima koji su bili zastupljeni, odnosno koristili su se na većim temperaturama, u ovom vremenskom periodu stvorili su se uslovi za tretiranje pčelinjih zajednica, odnosno varoje, protiv varoje, oksalnom kiselinom. Dakle, čim su temperature krenule ispod 10 stepeni, može se tretirati svaka pčelinja zajednica oksalnom kiselinom. Prednost oksalne kiseline jeste prvo i osnovno zato što je potpuno zdrava, dakle nije škodljiva za pčele, zatim deluje na varovu u dužem nekom periodu i ono što je jako bitno jeste da sad trenutno nema legla u košnici, tako da tretiranje oksalnom kiselinom može se očistiti veći broj varoje i tako svesti taj broj varoje u svim pčelinjim zajednicama na neki minimum da bi mogle uspešno da prezime i budu jake s proleća kad nam trebaju da nam donesu med. Treba napomenuti da se vrši samo jedno tretiranje u sezoni i efikasnost je vrlo visoka. Više tretiranja na istu generaciju pčela imalo bi štetno dejstvo. Inače, ova godina koja je okarakterisana kao loša za pčelare ima i nekih svojih dobrih strana. Pčelari su često bili primorani da tokom loše sezone med prodaju jeftino kako bi obezbedili novac za očuvanje proizvodnje i zbrinjavanje košnica. Međutim, zajednički pogon o kome se govori već nekoliko godina omogućit će pčelarima da više ne zavise od otkupljivača. Savez pčelarskih organizacija Srbije je pokrenuo jednu akciju gde želi i hoće, naravno u saradnji sa svim pčelarima, da naprave jednu fabriku za pakovanje meda. To će biti, odluka je donešena, najverovatnije će to biti u Rači Kragujevačkoj. Svaki potez, odnosno svaka otkupna, da je nazovem stanica, je zdrava konkurencija i dobro je i sigurno će pčelari imati koristi. E sada samo treba malo sačekati da to sve zaživi, jer recimo zadnjih par godina imamo i neki pad cene meda, tako da mislim da je to jako pozitivna stvar na radost svih pčelara, tako da se nadam da će mnogo pomoći pčelarima da po povoljnim cenama prodaju svoj med i naravno da ne čekaju puno na novce, jer i takvi slučajeve ima. Prema podacima Saveza pčelarskih organizacija Srbije, država će ove godine za subvencije po košnici izdvojiti ukupno 420 miliona dinara, što je 100 miliona dinara više od planiranoga. Očekuje se, kako je navedeno na sajtu tog udruženja, da će subvencije biti isplaćene svima do kraja novembra. U okviru projekta Pomoć Evropske unije poplavljenim područjima u Srbiji, u Negotinu je za krajinske poljoprivrednike održano predavanje na temu prilagođavanje ratarske kulture klimatskim promenama. Ovo je inače već drugo predavanje ove jeseni koje u Negotinu realizuje Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO i Evropska unija i serije praktičnih obuka za poljoprivrednike u uslovima sve izraženijih klimatskih promena. Predavanju su, pored stručnjaka iz ovih organizacija i savjetodavaca poljoprivredne, stručne i savjetodavne službe u Negotinu, prisustovali i Karl-Heinz Vogel, menadžer projekta Evropske unije iz oblasti poljoprivrede, i Aleksandar Mentov, menadžer projekta FAO u Srbiji.
U okviru programa održavanja praktičnih obuka za poljoprivrednike sa temom prilagođavanja na klimatske promjene, Evropska unija i Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija FAO pokrenuli su seriju pitanja koje se tiču prilagođavanja zemljišta novim uslovima, značajima navodnjavanja i gajanja krvnog bilja, izboru pravih biljnih vrsta i druga pitanja vezana za povećanje prinosa poljoprivredne proizvodnje. Ova predavanja, čiji je cilj pomoć ratarima da budu spremni na promjene u sopstvenoj proizvodnji, realizuju se prevashodno na područjima pogođenim poplavama posljednjih godina, a jedna od njih je i opština Negotin, gdje je održano i drugo predavanje o prilagođavanju poljoprivredne proizvodnje u uslovima klimatskih promjena. Ideja je danas da popričamo sa ljudima o konkretnim merama adaptacije, koje su to konkretne mere sa kojima možemo do nekada da ublažimo negativno dejstvo nekih nepogoda kao što su suše, kao što su poplave, pošto smo svedoci da su praktično te pojave sve učestalije i da štete koje nanose poljoprivrednom sektoru su sve veće. Ono što je problem u ovom trenutku je da se setva obavi u optimalnom roku tamo gdje je to moguće, a u svakom slučaju ono što je neki naš rad nekoliko prethodnih dana na terenu ukazao da je potrebno da se razmišlja o nekim ozbiljnim, nekim meliorativnim merama kako bi se unapredilo zemljište, kako bi se zemljište udavilo nekako povoljno stanje, unapredilo njegov i fizički i hemijski sastav i biološki, da bi zemljište kao neka vrsta amortizera između klime i čoveka imalo veći kapacitet da amortizuje te neke negativne pojave koje se pojavljuju. Inače, i ove obuke finansiraju se iz sredstava Evropske unije u okviru programa pomoći poplavljenim područjima u Srbiji, iz kog je do sada izdvojeno 9,5 miliona evra za pomoć poljoprivrednicima. Od početka projekta 2014. godine Evropska unija je donirala 9,5 miliona evra kroz program koji implementira Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, koje smatramo da je veoma kompetentna da radi u poljoprivredi i da pomogne poljoprivrednicima u okviru ovoga projekta. Za sada rezultati koje vidimo su jako dobri. Pre jedno mjesec dana u Boljetinu smo prisustvovali isporuci stoke. Danas smo bili u Zaječaru gdje smo prisustvovali podeli sadnica kupine poljoprivrednim proizvođačima i danas smo evo u Negotinu gdje vidimo nadogradnju, da kažemo tako, tog programa kroz edukaciju poljoprivrednika. Tako da smo poprilično zadovoljni, rezultati su dosta dobri, nadamo se da su poljoprivrednici zadovoljni. Opština Negotin je jedna inače od 7 opština istočne Srbije koja je obuhvaćena projektom pomoći Evropske unije poplavljenim područjima i do sada je, pored ovih predavanja, ostvarila i materijalnu pomoć u vrednosti od oko 8 miliona dinara, koja su opredeljena za 296 domaćinstava oštećenim u poplavama 2014. godine. Oni su nam pomogli u više navrata, prvo kroz donaciju stočne hrane interventno krajem 2014. godine, kako bi stočari mogli da izađu uspešno iz zime. Zatim su dobili seme, đubrivo, onda mehanizaciju, zatim sisteme za navodnjavanje, 8 plastenika kao i košnice. I ja bih se ovom prilikom i zahvalila Evropskoj uniji i FAO organizaciji, jer su imali puno razumevanja za nas i dalje imaju razumevanje. I upravo sam dobila informaciju da se ovaj program nastavlja u toku sljedeće godine, pa će biti još pomoći za naše poljoprivrednike. Seminar u Negotinu jedan je od 42 seminara koji će se održati u 7 opština istočne Srbije sve do marta 2017. godine. A osim za ratare, bit će organizovani i seminari za voćare, stočare i povrtare, kao i obuka iz upravljanja poljoprivrednim gazdinstvom. Inače, naredne nedelje bit će organizovana i podela voćnih sadnica ugroženim poljoprivrednim domaćinstvima na području opštine Negotin, a iz Evropske unije i FAO organizacije najavljuju da će se i u buduće nastaviti sa različitim vidovima pomoći poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji. Kako bi se obezbedila pomoć poljoprivrednicima u istočnoj Srbiji, Evropska unija je iz IPA 2014 predpristupnih fondova odvojila 1,5 miliona evra. Paketi pomoći za poljoprivrednike obuhvataju semena za prolećnu i jesenju setvu, mineralno đubrivo, sadnice voća, stočnu hranu, stoku i plastenike. Opštine u kojima se sprovodi program pomoći su Majdanpek, Kladovo, Zaječar, Negotin, Svrljig, Boljevac i Knjaževac. Poljoprivrednicima sa teritorije opštine Zaječar, koji su bili pogođeni poplavama 2014. godine, organizacija FAO podelila je sadnice kupine.
Ove subote nastavljen je projekat koji je započela delegacija Evropske unije u Srbiji, pomoći poljoprivrednicima koji su pretrpili štetu od poplava 2014. godine. Na teritoriji grada Zaječara ukupno je 846 poljoprivrednih proizvođača dobilo ovu pomoć, kako i sami kažu, veoma značajno za njih. Sada smo to dobili 1800 sadnica, prošle godine smo zasadili nešto u svojoj režiji i sada ovo da dodamo. Će li vam značiti ovo? Veoma će da nam znači, jer sve ovo što smo prošle godine radili, radili smo iz svojih sredstava. Ovom prilikom mogla se uočiti solidarnost Evropske unije na delu, rekao je prilikom posete našem gradu Karl-Heinz Vogel, projektni menadžer iz delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, izrazivši zadovoljstvo što je ovim putem mogao i da porazgovara sa poljoprivrednim proizvođačima, a ujedno mi prenese reči podrške Michaela Davenporta. I još napomenuo. Između ostalog, današnja donacija ima za cilj da pomogne ljudima koji su pretrpeli štetu tokom 2014. godine. Ne samo da im pomogne u smislu da se ponovo osnaže njihovi kapaciteti. Na ovaj način mi zapravo i jačamo otpornost samih poljoprivrednih proizvođača, pomažemo im da oni budu konkurentni na tržištu, da budu otporni na sve vremenske prilike i unapređujemo zapravo njihove kapacitete da sami održavaju i svoja domaćinstva i da zarađuju. Naravno, naši implementacijani partneri na ovom projektu jesu i naše kolege iz Organizacije za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija, koje i viđate na terenu, koji su zajedno danas sa vama, koji zapravo svojom ekspertizom pomažu da se ceo ovaj projekat sprovede na terenu. Osim njih, danas imate priliku da vidite zapravo još jedne implementacijane partnere u ovom projektu, a to su predstavnici ministarstava i predstavnici poljoprivrednih stručnih službi, kao i predstavnici grada Zaječara. Dakle, mi svi zajedno danas smo ovde da zapravo pomognemo poljoprivrednicima u ovom poslu. Pomoć poljoprivrednim proizvođačima od početka realizacije projekta sastojao se u različitim vidovima pomoći u zavisnosti od toga koje su poljoprivredne kulture pretrpele štetu, odnosno čime se bave poljoprivredni proizvođači. Reči su Srđana Nedeljković ispred gradske uprave grada Zaječara. Tako da je bilo puno proizvođača koji su dobili paket semena kukuruza za prolećnu setu, semena kukuruza, semena lucerke, semena crvene deteline i đubriva, što su bili jako lepi i korisni paketi za jedan hektar otprilike setve. Zatim proizvođači koji se bave stočarstvom dobili su pakete stočne hrane kako za živinu, tako i za krave, svinje, zavisno od svoje proizvodnje koju su imali. Pored toga, za jesenju setvu i obezbeđeni su paketi proizvođačima koji su pretrpeli štetu na strninama semenske pšenice i semenskog ječma i također đubriva. Ovo je, pored svih ovih semenskih useva, bila je i pomoć proizvođača koji su se bavili povrtarskom proizvodnjom u zaštićenom prostoru. Imali smo tri plastenika i nešto malo mašina. Ja mislim da je samo jedan proizvođač imao, dobio je mašinu koja mu je bila oštećena za vreme poplava. Ovo je sad kraj tog projekta, faktički. Danas imamo podelu sadnica kupina za proizvođače koji se bave proizvodnjom voća, a u sredu ćemo završiti sa tim projektom kad je još podela sadnica trešanja, višanja i šljiva proizvođačima koji su te biljne vrste, odnosno voćne vrste, naručili. I sa time ćemo završiti faktički podelu pomoći našim proizvođačima. Inače, pored same materijalne pomoći, Evropska unija je pomogla i u smislu edukacije, pa će tako u narednom periodu biti organizovano još 6 seminara, u zavisnosti od toga čime se bave poljoprivredni proizvođači, sa posebnim usmerenjem na klimatske promene i poljoprivredne kulture koje će u narednom periodu biti uzgajane. U okviru obeležavanja jubileja gimnazije u Zaječaru, 180 godina od osnivanja, u ovoj obrazovnoj ustanovi održano je međunarodno takmičenje iz matematike. Takmičile su se gimnazije iz Kragujevca, Šapca, Čačka, Ivanjice, Tehnička škola iz Zaječara, dve gimnazije iz Vidina, dve gimnazije iz Rumunije, kao i domaćin takmičenja Zaječarska gimnazija. U okviru obeležavanja jubileja 180 godina od osnivanja Zaječarske gimnazije, ovog vikenda je u pomenutoj školi organizovano međunarodno takmičenje iz matematike. Nadmetanje je ovog puta okupilo 70 takmičara, odnosno učenika škole iz Rumunije, Bugarske i Srbije. Imali smo posebne pozive za škole iz Srbije. Pozvali smo prvu Kragujevačku gimnaziju, koja je najstarija gimnazija iz perioda Kneževine Srbije,
osnovana 1833. godine i pozvali smo Šabačku i Čačansku gimnaziju koje su osnovane iste godine kao i naša Zaječarska 1836. Pored toga tu su i gosti iz Ivanjičke gimnazije sa kojima imamo dugogodišnju lepu saradnju. Iz Bugarske su nam na takmičenju Prirodno-matematička gimnazija Egzarhantin I i Opšta gimnazija Car Simeon Veliki iz Vidina. I ove godine eto učestvuju i dve gimnazije iz Rumunije, iz Krajove i iz Korabije. Zadaci su nivoa opštinskog tipa, zato što je ovo revijalno takmičenje, nemamo namere da nešto previše opterećujemo decu, ali opet pripremili smo i lepe i vredne nagrade za pojedinačnu konkurenciju i za ekipnu konkurenciju. S obzirom na to da je takmičenje u toku, pa ne možemo da pitamo učenike, ali ni predavače koji prisustvuju isto, kako su njihova iskustva? Njihovi utisci i iskustva su jako pozitivni, kao i naše iskustva kada gostujemo u Bugarskoj i u Rumuniji. Dakle, mi već imamo dugogodišnju saradnju, tako da su praktično i učenici naviknuti na jedni na druge. Sinoć su se lepo družili, družili su se lepo sinoć i nastavnici i lepo se pripremili za današnje poslove. Na kraju dvodnevnog druženja najboljim školama, odnosno pojedincima, uručeni su pehari, medalje i zahvalnice, koji mogu biti podstrek za dalji rad i nove uspehe, odnosno priznanja, tokom daljeg školovanja. Utakmicom na Kraljevici između fudbalskog kluba Timok i fudbalskog kluba Vlasina iz Vlasotinca završena je polusezona jesenjeg dela prvenstva Srpske lige Istok. Utakmica je završena u korist domaćina, prolećni deo prvenstva sledi sledeće godine u martu mesecu. U 15. kolu Srpske lige Istok ove subote odigrana je utakmica kojom je završena i ovogodišnja polusezona. Snagi su na stadionu na Kraljevici u Zaječaru odmerili Vlasina Vlasotince i Timok iz Zaječara. Pred velikim brojem posetilaca, domaći klub su posebno bodrili navijači koji su sa Timokom od 1889. pa su priželjkivali da svoje punoletstvo proslave uz pobedu Timoka, kome nedostaju tri značajna boda, rekao je pred sam početak utakmice šef stručnog štaba i trener prvog tima. Navijači slave 18 godina postojanja, to je što se kaže neko punoletstvo. Naše je da odigramo utakmicu, a njihovo da to odrade i da to sve bude kako treba. Oni su uvijek bili uz nas. 18 godina su tu i uvek šta god treba oni su, i kad igramo dobro i kad igramo loše oni su uz nas, tako da pravi navijači. Kako je bila ova sezona za nama? Pa bila turbulentna s obzirom na probleme u klubu, kako smo se skupili letos i da nismo mogli da registrujemo igrače, bili smo sprečeni, ograničeni na određeni broj fudbalera, tako da generalno sam zadovoljan. Prestoji nam ti neki dva meseca pauze da konsolidujemo redove, da klub postavimo na noge i da u drugom delu igramo još bolje, eventualno dovedemo možda nekog igrača iz okoline koji možda igra u Timoku i to je to. Znači, generalno očekujem bolja vremena u narednoj godini. Rezultatom 4-0 u korist domaćina završena je utakmica između fudbalera Timoka i Vlasine, a koje će mesto Timok zauzeti na tabeli zavisiće od ishoda utakmice između Radana i Radničkog, koja će biti odigrana već u nedelju 20. novembra. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj je kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U
istočnoj Srbiji u nedelju nakon svežeg i maglovitog jutra tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar u oblasti Homolja povremeno jak. Minimalna temperatura do 3 stepena, maksimalna dnevna do 13. podeljka. U nedelju će oblačno sa kišom i pljuskovima biti u severnim, centralnim i zapadnim predelima Evrope, dok se pljuskovi sa grmljavinom očekuju ponegde na Mediteranu. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa -2, najtoplija Atina sa 19 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu ove nedelje pretežno sunčano i relativno toplo. Jedino se na zapadu i u oblasti Jadrana očekuje promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Najviša temperatura će biti od 12 do 20, u oblasti Vlaške nizi od 6 do 8, uz tmurno i maglovito vreme sa slabom sipećom kišom. U Srbiji 20. novembra jutro će biti vedro i svež, u dolinama, kotlinama i na visoravnima maglovito i hladno. Tokom dana meteorolozi najavljuju pretežno sunčano i relativno toplo vreme. Minimalna najavljena temperatura od 1 do 7, najviše očekivana dnevna od 13 do 19 stepeni. U istočnoj Srbiji poslednjeg dana vikenda tokom ove nedelje oblačno i suvo vreme. Duvaće i slab vetar sa istoka. Minimalna temperatura 6, u najtoplijem delu dana 8 stepeni. Vremenske prilike narednih dana bez značajnih promena. Bila su to aktuelna zbivanja iz istočne Srbije koja su obeležila početak vikenda. Pratili ste Infoblok. Budite i dalje uz nas. Hvala na pažnji.